Da li ste nekada probali da naterate staklenu čašu da peva? Lako je. Sve što treba da uradite jeste da vlažnim prstom pređete preko ruba čaše i za nekoliko sekundi ćete čuti jasan zvuk. Benjamin Franklin je u 18. veku izmislio mehaničku verziju instrumenta koji je radio na principu raspevanih čaša. Staklena armonika se sastojala od čaša koje su bile montirane na jednu šipku koja se rotirala mehaničkim putem dok se sviralo na njima. Prvi virtuoz na staklenoj armonici je bila Marijana Kirch-Gesser, za koju je Wolfgang Amadeus Mozart komponovao solo adagio u C-molu. Neočekivano, armonika je dobila status ozloglašenog instrumenta. Navodno je njen zvuk izazivao mentalna oboljenja i kod izvođača i kod slušaoca i nije se preporučivao nikome koje melanholične prirode. Tek 80. godina prošlog veka se ponovo pojavljuje staklena armonika. Danas ona ima električni motor na mestu nožnih pedala, pomoću kojih su se ranije rotirale čaše. Sa izumom parne mašine rođena je buka. Danas ona trijumfuje i nadvladava osjećajnost čoveka. Italijanski futurista Luigi Russolo je stvorio mašine koje proizvode buku i nazvao ih je intonarumori. Ovi akustični zvučni generatori su se sastojali od drvene kutije sa metalnim megafonom na prednjoj strani, a izvođač je pokretao ručku ili pritiskao električno dugme kako bi proizveo zvuk. Bilo je 27 različitih intonorumorija koji su proizvodili zvuke nalik šištanju, kuckanju, pucketanju, zavijanju ili zujanju. Prvi nastup održan je u Milanu, gde su se futuristi sreli sa prilično agresivnom publikom koja nije imala sluha za umetnost buke, i do 1940. godine ovaj instrument je prestao da postoji. Grupa New Music Coup je 2005. godine pokrenula projekat oživljavanja starih zaboravljenih instrumenata i pisanja muzike za njih. Tako je intonorumori ponovo ugledao svetlost dana. Ruski pronalazač Lev Termen je eksperimentisao sa dizajnom elektronskih uređaja u želji da stvori prvi instrument koji bi se svirao bez doticanja rukom. 1919. godine konstruisao je instrument Teremin, koji se sastoji od dva radiofrekventna oscilatora i dve metalne antene. Izvođač svira tako što pomera ruke oko antena koje kontrolišu frekvenciju i amplitudu instrumenta. Nakon Drugog svetskog rata, Teremin je nestao sa muzičke scene, jer su se u međuvremenu pojavili novi elektronski instrumenti koje je bilo lakše svirati. Ipak, primjenu je našao u filmskoj industriji gde doprinosi jezivoj atmosferi horror filmova. 90. godine je obnovljeno interesovanje za Teremin i danas se ovaj instrument može slušati na nekoliko redovnih festivala, kao što su londonski Hands Off i festival Teremina u Barceloni. This is how the crave sounds when it overtakes my soul. Gotta have some sliders, baby, before I can roll. Američki kompozitor Harry Parch je još 1930. godine raskrstio sa zapadnoevropskom tradicijom komponovanja muzike. Svoju muziku je zasnovao na 40 trotonskoj skali i na taj način proširio melodijske i harmonične mogućnosti instrumenata. U početku je modifikovao zvuk gitare i viola, a kasnije je stvorio 27 novih instrumenata koji su mogli da se sviraju istovremeno na sceni. Od perkusionističkih, žičanih i staklenih, do onih koji su funkcionisali isključivo u kombinaciji sa glasom. Bob Collier konstruiše takozvane klavire za palčeve, dodajući im razne efekte kako bi izmenio i pojačao njihov originalni zvuk. Inspiracija je potekla od nađenih objekata asamblaž skulpture, kao i mobilnih telefona koji koriste palčeve u upravljanju interfejsom. Slični tradicionalni instrumenti se mogu naći u različitim delovima Afrike, kalimba iz Kenije i kembe iz Ruande i mbira iz Zimbabvea. Stahl Plate je nezavisna izdavačka kuća iz Amsterdama osnovana 1982. godine koja okuplja umetnike koji pišu i izvode eksperimentalnu muziku. Slično kao i koncert Ramba Amadeusa, Pasija za 28 usisivača iz 1989. godine, jedan od projekata Stahl Plate sound sistema je muzika za modifikovane kućne aparate, frižidere i veš mašine.
koncert muzika za 104 veš mašine održani u Berlinu 2000. godine na Schloss placu. Ovu nesvakidašnju muziku zapravo prave predmeti ubačeni unutar uređaja, kao što su igračke, viljuške ili plastične boce. Kada je automobil kompozitora i muzičara Billa Milbrota, Honda Accord došao do kraja svog voznog veka, Milbrot je odlučio da ga ne ostavi na otpadu, već da od njega napravi muzički instrument. Automobil je prvo rasklopljen na sastavne delove, a zatim su delovi predati u ruke skulptora metala Reja Fonstija III, koji je u roku od 18 meseci napravio instrumente koji su predstavljali četiri muzičke porodice. Žičane, limene, perkusionističke i instrumente na vetar. Tako je nastao bend Percussion, koji se sastoji od 55 novih muzičkih instrumenata. Iner Suster je dizajner eksperimentalnih instrumenata i muzičar iz Toronta. Većina njegovih instrumenata nastaje iz đubreta, nađenih ili spašenih predmeta sa ulice. Neki instrumenti su funkcionalni, iako samo sa jednom žicom, a drugi bi tek trebalo da dobiju svoju namenu. Lemur, odnosno Liga elektronskih muzičkih urbanih robota, je naziv grupe umetnika i tehnologa iz Bruklina, koja kreira robotičke muzičke instrumente. Želja ove grupe je da napravi robote koji predstavljaju nove tipove muzičkih instrumenata, a ne robote koji sviraju već postojeće instrumente. Princeton Laptop Orchestra je novi ansambl koji svira na kompjuterskim muzičkim meta-instrumentima. Svaki instrument se sastoji od laptopa, više kanalnog hemisferičnog zvučnika i raznih kontrolnih uređaja, klavijatura, grafičkih interfejsa i senzora. Studenti sa Princetona učestvuju u ovom projektu kao izvođači, istraživači, kompozitori i softver inženjeri i pokušavaju da stvore i kontrolišu nove tipove zvuka. Muzička mašina umetnika Tim Hawkinsa Iber Organ je napravljen od tankog najlonskog materijala i sastoji se od međusobno povezanih balona različite veličine. Instrument evocira izgled unutrašnjih organa čoveka, a funkcioniše na sličnom principu kao gajde, pošto se krajevi cevi koji povezuju balone završavaju piskom, na koji je prikačena sirena ili pojačalo. Muzička partitura za Iber Organ se sastoji od 250 metara dugog svitka sa crnim tačkama i crticama koji beleže tradicionalne himne, pop pesme ili improvizovane zvuke koji se dešifruju putem svetlosnih senzora ugrađenih u konzolu plejera. U 1948. godine kompozitor John Cage je posetio Harvardski univerzitet i tamo prvi put ušao u takozvanu gluvu sobu, prostoriju koja je potpuno zvučno izolovana i čiji zidovi upijaju svaki zvuk. Cage je očekivao da će čuti tišinu, ali umesto toga čuje dva zvuka, jedan visoke, a drugi niske frekvencije. Kada je svoj doživljaj opisao inženjeru koji je konstruisao gluvu sobu, ovaj mu je objasnio da je zvuk visoke frekvencije u stvari zvuk njegovog nervnog sistema, a da zvuk niske frekvencije potiče od krvotoka. Kada je u gluvoj sobi ipak čuo opisane zvuke, Cage je shvatio da je čoveku nemoguće da postigne stanje potpune tišine i napisao je delo 4 minuta i 33 sekunde, kojim je pokazao da je suština muzičkog doživljaja ne stvaranje muzike, već slušanje. Cage je muziku posmatrao kao nađeni zvuk, gde je akcenat bio na muzici slučaja. U kompoziciji Zamišljeni pejzaž broj 4 iz 1951. godine Cage je koristio 12 istovremeno uključenih radio uređaja. Zvuk je zavisio isključivo od slučajnog emitovanja neke melodije na radio stanici. Za Cage-a muzika je zaista bila svuda. Nakon njega niko više ne može da posmatra sliku, knjigu ili osobu, a da se ne zapita kako bi mogli da zvuče ako bi se slušali pažljivije. Well, that's one of the most extraordinary performances I've ever experienced here in the Barbican Hall. 4 minutes and 33 seconds.